Na proteklom održanom državnom prvenstvu u Beogradu ostvarili smo zapažene rezultate, posebno Ivana Savić, koja je dobrom trkom na 1000 metara i osvajanjem bronzane medalje, kao i dobrim trkama na 500 i 200 metara, obezbedila je plasman ili ti poziv selektora reprezentacije Srbije da učestvuje na turniru olimpijskih nada, koji je nezvanično svjetsko prvenstvo za kadete i juniore. To je takmičenje gdje dolazi preko 40 država, preko 1500 takmičara, što je veliki uspjeh za nju i za naš klub. Ivana je danas otputovala za Segedin, u petak će imati trke u K4 na 1000 metara sa svojim koleginicama, nadamo se dobrom plasmanu.